Poštovani gledaoci televizije 5, assalamu alaikum i želimo vam iskrenu dobrodošlicu u još jedno izdanje Savjeta uživo. Večeras 86. emisija. I večeras smo odabrali vrlo važnu temu, nadamo se da ćete nas pratiti do kraja naše večerašnje emisije. Večeras govorimo na temu Musliman između vjere i religioznosti. Sa nama u studiju docent dr. Emir Temir, profesor islamskog prava. Esselamu alaikum, profesore, i dobrodošli u nas studiju. Alaikum selam, rahmetullahi ta'ala barakatuhu, i bolje vas našli. Hvala vam što ste se odazvali našim pozivom emisiji Uživo. Naravno, ovo nije vaše prvo gostovanje na televiziji 5. Postoji jedan serijal koji ste izuzetno dobro obradili kada su u pitanju pet temelja islama, islamski šarci, jako dobre kritike. Evo, nadamo se da ćete tako i nastaviti. Nadamo se, ako Bog da. Da se gledalci koriste od toga i da nađu nagradu na budućem svijetu i da također to bude nama, odnosno meni u ovome slučaju, dobro djelo na vagi sudnjeg dana. Amin, ako Bog da. Kao što je običajno u našoj emisiji, gostu dajemo priliku da predstavi svoje aktivnosti i poslove kojima se bavi prije, naravno, nego pređemo na tematiku koju smo najavili. Pa, evo, ja ću ukratko reći da pored tog nekog obaveznog posla i aktivnosti u privatnom sektoru, više sam angažovan na tom akademskom planu. Imam saradnju sa Unijom međunarodnih univerziteta u Istanbulu i sa Univerzitetom Astrolab, koji ima sjedište, jedno od svojih sjedišta u Istanbulu. I uglavnom prisustvujem i učestvujem u komisijama za odbranu magisterskih i doktorskih radova. I ono što bi moglo da bude interesantno u ovom trenutku također da spomenem, da kažem, jeste da u saradnji sa Gazi Husebegovom bibliotekom, znači sama ova Unija univerziteta, organizuje u decembru jedan simpozij koji se odnosi i koji će govoriti i obrađivati islamsku rukopisnu baštinu na arapskom jeziku. Pa ovom prilikom koristim ovaj trenutak da obavijestim sve one koji su zainteresirani da učestvuju, odnosno da dadu svoje učešće na ovom polju. Također, ovaj simpozij će biti podržani, sponzoriran od strane raznih međunarodnih organizacija, također i od strane kabineta predsjedavajućeg kantona, skupštine kantona Sarajevo, i također u Sarajevu poznati turističke zajednice kantona Sarajevo. Mašo, iskreno vam želimo zaista da nastavite sa tako lijepim aktivnostima. Hvala vam. Ja ću sada pročitati kratku biografiju vašu, a vi naravno predahnite. Nakon toga ćemo preći na glavnu tematiku. Docent dr. Emir Demir rođen je 30. aprila 1974. godine u Kaknju. Diplomirao je 2001. godine na Šerijatskom fakultetu na Jordanskom univerzitetu, odsjek fik i usuli fik. Magistarsku tezu odbranio je 2010. godine iz oblasti islamskog prava i metodologije hanefijski fik na univerzitetu Institut Dave u Bejrutu, Liban. Doktorirao je 2014. godine također iz oblasti šerijatskog prava hanefijski fik na El Medina International University u Maleziji. U domenu akademskog rada angažiran je kao predavač na odsjeku islamskog prava na El Medina International University u Maleziji u online programu, te International Astrolab University u dvije zemlje, Turska i Liban. U svom radnom angažmanu obavljao je više odgovornih poslova i funkcija, a do sada je napisao i objavio više naučnih radova. Docent dr. Emir Demir je oženjen i otac petero djece. Mašala, evo, vraćamo se našoj temi, Musliman između vjere i religioznosti. Uvaženi doktore, kao uvod u našu večerašnju tematiku, možete li nam pojasniti šta su to pojmovi vjera, religija, vjerovanje, religioznost i din svakako? Naravno da ovi pojmovi se često koriste u našoj svakodnevnoj upotrebi riječi i fraza, i ovi pojmovi se također prepliču pa ostaju nekada i nejasni. Oni imaju svoja posebna značenja i sa sobom donose i različite, odnosno njihova tumačenja, donose sa sobom i različite posljedice. Naime, kada govorimo i spominjemo, na primjer, vjeru, pod vjerom podrazumijevamo naše vjerovanje, odnosno ispovijedanje pokornosti Allahu Dželešanuhu. Međutim, samo
značenje riječi vjera upućuje na ono što je unutarnje. Upućuje nas na ono što čovjek ispovijeda, pa kažu da pod vjerom u stvari podrazumijevamo unutarnji osjećaj čovjeka, njegovo unutarnje prihvatanje misije, objave i tako dalje. Kako mi to kažemo, srčano prihvatanje poslanice, odnosno srčano prihvatanje objave islama. Kada spominjemo riječ religija, pod religijom podrazumijevamo ono što vidimo od tih obreda, obredoslovlja, ibadeta u javnosti, odnosno ono što mi ispoljavamo u fizičkom smislu. To ću reći da postoje i različite interpretacije ovih pojmova, međutim, uglavnom one kruže oko ovoga što smo rekli. Vjera je ono što mi nosimo kao kodeks vjerovanja, kao jednu doktrinu, dok kada se spominje religija, po njom podrazumijevamo ono što mi ispoljavamo u javnosti, odnosno praktičnu primjenu tih vjerskih učenja. To je ono svakako što je najbitnije kada ta praksa upravo. Naravno. Pa na osnovu ovoga naš kontekst priče vjerovatno će nas voditi do nekih zaključaka, ali važno je na početku da pomenemo da se razlikuju u užem smislu riječi vjera i religioznost, odnosno religija, a pod vjerom, jel, kada je spomenemo u općenitom smislu, naravno da podrazumijemo čitav islam. Religioznost također dolazi od riječi religija i podrazumijeva znači predanost, vanjsku predanost čovjeka učenjima vjere, odnosno prakticiranje po različitim nivoima, koje ćemo vjerojatno kasnije također spomenuti, onako kako je to islamom određeno. A zatim možemo reći da riječ u arapskom jeziku. Ovdje na izvjestan način govorimo o nedostatnosti bosanskog jezika da opiše pojedine pojmove i da im da prave termine, jer vidimo da riječ religija potječe iz tih latinskih jezika, a vjera je evo naša ustaljena riječ. U arapskom jeziku u stvari postoji jedna riječ koja u potpunosti podrazumijeva i obuhvata i pojam vjere i pojam religije, a to je riječ din. To je riječ din koju ste spomenuli. Din znači pokornost, ispovjedanje vjere, podrazumijeva i tu srčanu pokornost čovjeka, predanost Allahu dželešanu, a također i tu pokornost koja se manifestira u ovom pojavnom svijetu tako što čovjek obavlja određene ibadete, obredoslove tako što iskazuje svoju odanost vjeri, evo u ovom slučaju islamu, i ovo općenito važi za sve religije, odnosno tačnije rečeno sve nebeske religije. Uglavnom, ovo je definicija koja se prožima kroz nebeske religije, posebno evo možemo naći u kršćanstvu, dosta i oni govore o tome, u katoličanstvu o pojmu vjere, o pojmu religije, o unutrašnjim, unutarnjim vjerovanju čovjeka i onome što on ispovijeda, odnosno što iznosi u javnost, čime manifestira svoje vjerovanje. Dakle, ovo sve što ste rekli možemo satkati, sažeti u jednu riječ, din. Naravno, poznato je da mnogi naši sugrađani upravo nosi takva imena, din, ili tako, sa nastavkom. Upravo su muslimani, njihovi roditelji, naravno, željeli da ih povežu na neki način sa vjerom. Koliko su oni to opravdali, to je sad drugo pitanje. Ali, evo, bitno je znači da kažete kolika je važnost svakako. Kao što Allah dželešanu kaže, uma umiru illa li abudullaha muhlisina lahu din. I njima je naređeno samo da ispovijedaju iskreno Allahu vjeru, to jeste din, uz potpunu znači pokornost, potpunu odanost i onom unutarnjem smislu i onom vanjskom smislu, u tom dualnom smislu, jer je čovjek otprilike i dualno biće. Tako je. Evo, upravo ste spomenuli tu dualnost i mi ćemo se na neki način nadovezati na ovo sve što ste rekli, a to je, kroz moje sljedeće pitanje, da nam pojasnite kakav je čovjek upravo kao duh i tijelo i kakav je metafizički i pojavni svijet.
Lađa Šanon je tako htio da mi po zakonitostima ovoga svijeta budemo stvoreni kao bića koja imaju duh i tijelo. To jeste, mi smo dualna bića. Duh, duša koju mi nosimo, ona je osnova. Ona je osnova. Kaže se da je nama tijelo dato da bi samo mogli funkcionirati i ono također funkcionira po zakonitostima ovoga svijeta, da bi mogli se prilagoditi ovome svijetu i da bi ostvarivali ciljeve ovoga svijeta. A prvenstveni cilj na ovome svijetu jeste robovanje Lađešanu. I to robovanje nije samo u onom smislu riječi da mi obavljamo namaz i tako dalje, nego robovanje Lađešanu podrazumijeva jedan čitav koncept bistovanja na ovome svijetu. Kao što kaže Allah Dželešanu u Kur'an i Kerimu, u ajetu, da inne nusuki wa mahya inne salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Obraća se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da on kaže da njegovo prinošenje žrtve, da njegov namaz, da njegovo življenje, znači njegov život i smrt pripadaju Allahu Dželešanuhu. Što znači da Allah Dželešanuhu daje nama jedan univerzalni koncept za ovaj svijet, a taj univerzalni koncept podrazumijeva i poseban pogled na dualnost čovjeka, kao što smo rekli. Čovjek je u osnovi duša, tijelo mu je dato do određenog roka. Kao što je nam poznato, mi smo u to uvjereni, mi vjerujemo u skriveni svijet, vjerujemo u tu metafiziku o kojoj smo obaviješteni od Allaha Dželešanuhu, s čime su dolazili svi poslanici i vjerovjesnici. Vjerujemo u život poslije smrti, to je koncept našeg također vjerovanja, doktrina našeg vjerovanja. Tako da islam je posvetio posebnu pažnju i prema duši i prema tijelu na ovome svijetu. Kada govorimo o vjeri u ovom kontekstu, kako smo na početku spomenuli, vjera se odnosi na dušu. Ono što duša, odnosno što srce čovjeka prihvata i ono što u dubini ispovijeda. Isto tako, religija se odnosi na ispovijedanje i prakticiranje vjerskih propisa i pošto je duša osnova, odnosno uvjerenje čovjeka je osnova, u tom slučaju, ukoliko imamo ispovijedanje vjere, a to ćemo također, evo, možda i kasnije spomenuti, ukoliko imamo vjere, ispovijedanje vjere koje je odgoljeno od onog duhovnog, od produhovljenosti, od duševnog, srčanog uvjerenja, onda u stvari takvo ispovijedanje vjere nije validno, nije važeće, neće biti priznato kod Allaha Dželešanuhu. Ponovo se vraćamo na to da je duša koju čovjek nosi u tijelo u stvari osnova i od nje sve kreće. Naravno, evo kako ide, koje pitanje, tako mi se povezujemo upravo na ovu tematiku. Postoji jedan dobar hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tu jako poznat hadis nama svima, on se prenosi u svim poznatim hadiskim zbirkama, to riječ je o hadisu kojeg poslanik alejhi ve sellem prenosi od meleka Džibrila, koji govori o stepenima vjere i pojašnjava šta je to islam, ihsan i iman. Evo, možete li nam protumačiti ove riječi? Pa svakako da je ovaj hadis Džibrila alejhi ve sellem, reći ćemo zašto se naziva hadis Džibrila a.s. značajan kada obrađujemo ovu tematiku pitanja vjere, religioznosti, pitanja tog našeg srčanog, duhovnog odnosa prema Allahu Dželešanuhu i ispovijedanja vjere u vanjštini, odnosno u formalnom smislu. Zato što nam ovaj hadis na veoma eksplicitan način postavlja temelje. I ti temelji su osnova za shvatanje ove tematike, pitanja vjere, religioznosti, dina, nazovite kako hoćete. U hadisu koji se prenosi od mnogih prenosilaca, ali on se većinom nalazi na početku svih zbirki zbog njegove izuzetne važnosti, zato što govori o osnovama
islama imana. Navodi se da je Džibril alejhi selam, to jeste melek, došao u liku čovjeka i obratio se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem sa određenim pitanjima u želji i sa ciljem da pita poslanika sallallahu alejhi ve sellem određena pitanja kako bi on odgovorio i kako bi se prisutni, odnosno auditoriji koji su bili tu od ashaba, kako bi se podučili osnovama vjere. Naime, Džibril a.s. je upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem prvo šta je to islam. Muhammed, obavijesti me, samo ćemo parafrazirati, nećemo sve spominjati na kako je već u predaji tačno. Muhammed, obavijesti me šta je to islam. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovara da je islam svjedočenje da nema drugog boga osim Allaha i da je Muhammed njegov rob i poslanik. Zatim obavljanje namaza, davanje zekata, post mjeseca Ramazana i ukoliko je osoba mogućnosti, musliman mogućnosti da ode na hađ, to jeste obavljanje hađa. I ovim smo dobili temelje religioznosti. To je ono što mi ispovijedamo u javnosti. Tako što obavljamo namaz, dajemo zekat, tako što postimo, obavljamo hadž i tako što svjedočimo svojim jezikom, a trebalo bi i srcem, da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov rob i poslanik. To je taj islam. I onaj ko posvjedoči, ko kaže, ko bude se deklarirao da poštuje ova pravila, ovih pet pravila, ruknova ili šartova islama. Da, to su oni poznati islamski šarti, pet islamski šart, koji se mektebu uče još. On je ušao u islam. I o njegovoj nutrini mi ne raspravljamo, ne govorimo. Zato što mi nismo mogućnosti kao ljudi da uđemo u tuđa srca. Osim u određenim okolnostima koje zahtijevaju duže istraživanje i određeno dokazivanje. Ali u osnovi, onaj ko potvrdi ovih pet islamskih šartova, jeste, njega smatramo religioznom osobom, ko to bude također primjenjivao, ko ih prihvati, ko bude primjenjivao, on se naziva muslimanom. On se naziva muslimanom i on je čovjek koji je odan religiji. Zatim, Džibril a.s. pita Muhammeda a.s. a obavijesti me šta je to iman, to jeste šta je to vjerovanje. Pa mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovara da vjeruješ u Allaha dželešanuhu, da vjeruješ u njegove meleke, njegove kitabe, njegove poslanike, da vjeruješ u sudnji dan i da vjeruješ u određenje, to jeste da sve što se događa biva Allahom voljom, određenjem, bilo da se radi o zlu, bilo da se radi o dobro. I sada imanski šart. Sada jeste imanski su šarti i sada zalazimo u pitanje vjerovanja, odnosno vjere. Dolazimo na nivo duhovnosti, odnosno duši, gdje mi kao obični ljudi ne možemo da mjerimo kvalitet uvjerenja kod čovjeka. Zato što je to stvari odnos između čovjeka i Boga, odnosno čovjeka i Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu određuje i zna ko je tačno prihvatio ova pravila, ko je u njih povjerovao i koliko je njegovo vjerovanje. I to je pitanje vjere. To je pitanje vjere. I mi pogrešno nekada kažemo, samo da spomenem, koliko se može reći da je pogrešno, ali kažemo za čovjeka da je vjernik. Jer to je samo pretpostavka da je vjernik. Pretpostavka je na osnovu toga što je on religiozan. Ali ko je pravi vjernik, Allah dželešanuhu na kraju zna. Mi možemo pretpostaviti. Naše pretpostavke, vjerujem, u većini slučajeva su ispravne i istinite, ali na koncu samo Allah dželešanuhu to zna. I evo, usporedili smo vjeru i religioznost, odnosno stavili smo ih u dva okvira, pitanje islama i pitanje imana. Upravo zadnje što ste rekli, ja sam htio da napravim digresiju, da na neki način sami sebe upozorimo da ipak moramo biti jako oprezni kada cijenimo ljude, ipak njihovu unutrašnjost, dakle nutrinu, mi ne znamo, samo Allah dželešanuhu poznaje, dok prema manifestu vanjskih dijela možemo pretpostaviti. I ovo je jako važno zato što danas imamo, nažalost, mnogo slučajeva gdje ljudi na ovaj ili onaj način pogrešno ocjenjuju ljude. To je bilo
Čak i u vrijeme poslanika, ali se vam desilo se nekoliko ashaba ili tako, onaj slučaj kada je jedan od ashaba priznao, jedan od mušika priznao šehadet prilikom kada je pri ubistvu, kada je jedan ashaba ga htio da ubije, on je rekao ja vjerujem u Boga, ešhedu an la ilaha illallah, ešhedu anna Muhammeden abduhu ve rasuluhu, pa je poslanik alejhi selam ukorio taj postupak, dakle nije smio to uraditi. I rekao, da li si ti rasporio njegovo srce, to jeste njegova prsa, da vidiš kako je njegovo vjerovanje. Ovo je simbolično rečeno, jer čovjek to ne može znati. Upravo čovjek zato, ne može drugoga procijeniti, odnosno ne može ocijeniti i saznati na nivo njegove duhovnosti, odnosno predanosti Allahu dželešanu, odnosno, kako mi to kažemo, nivo njegove vjere. Tako je, upravo zato i hoćemo u ovoj emisiji da skrenemo pažnju na te određene anomalije koje su, nažalost, u ovom vremenu izuzetno izražene. Ovdje nam je ostao samo još jedan stepen koji je također spomenut u hadisu. Nećemo do kraja, naravno, citirati hadis jer se ne odnosi na ovu tematiku. A to je pitanje ihsana. Ihsan je najveći stepen. On podrazumijeva i iman i islam. Podrazumijeva i čovjekovu religioznost i njegovo čvrsto vjerovanje. E sada, kada se iman i ihsan u potpunosti usaglase, budu u potpunosti paralelni, potpuno se poklapaju, onda se dolazi na jedan stepen odabranosti. Neko je neki dan sam vidio lijepo preveo ovaj naziv ihsan kao jednu izvrsnost vjere. To je jedno ispovijedanje vjere Allahu dželešanu koje se naziva potpunošću, potpunim dobročinstvom, odnosno potpunim i lijepim ispovijedanjem vjere Allahu dželešanu sa potpunom predanošću. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao i rekao šta je to izvrsnost, odnosno šta je to ovaj ihsan, kada je rekao da obožavaš Allaha kao da ti njega vidiš, jer iako ti njega u suštini ne možeš ni vidjeti. To jeste, kod čovjeka je njegovo duhovno stanje, njegov iman je narastao na taj nivo da obožava Allaha dželešanuhu kao da ga vidi. Pa iako ga ne vidi, Allaha dželešanuhu njega vidi. To jeste da čovjek ima kod sebe stalni osjećaj Allaha dželešanuhu nadzora, da čovjek u svakom trenutku misli na Allaha dželešanuhu, misli na njegova prava, misli na obaveze prema njemu i naravno da se pribojava Allaha dželešanuhu kazne. Što znači, kada čovjek realizuje tu svoju religioznost, realizuje i svoje pravo vjerovanja, onda evo ihsan dolazi kao jedna posebna nagrada Allaha dželešanuhu koja čovjeka odvodi jedno posebno stanje. Samo Allah dželešanuhu zna šta ljudi koji su ihsanu i mogu da dožive od tih duhovnih stanja. Evo, spomenuli ste svakako koliko su važni ovi pojmovi da ih praktično svakako primjenimo, a to su islam, iman, ihsan. Koje su refleksije ispravnog vjerovanja ovih pojmova na praktičan život vjernika? Ja, evo sad, šta bi to značilo u suštini? Jel, kada smo evo spoznali ove termine, saznali šta je to vjera, šta je to religioznost, saznali smo da evo din se dijeli na tu vjeru i religioznost, na iman i na islam, šta bi to u konačnici značilo za čovjeka? Pa kao što smo rekli, refleksije toga, to jeste dobar eho čovjekov kada prihvati islam i iman, kojeg on čuje, jeste upravo da čovjek u svakom trenutku, malo čas smo to također spomenuli, ima na umu da ga Allah dželešanuhu nadgleda. Da se kvalitet njegovog vjerovanja također poveća i da se umanji nus pojave. Jer mi sa svojim vjerovanjem, sa svojom religioznošću nalazimo se u društvu, je li tako? Društvo i kolektivna, posebno religioznost, postaju nekada i izazov za čovjeka. Jer čovjek može da radi određene stvari koje su stvari budućega svijeta, tako se kaže, ili stvari su vjerovanja, stvari su vjere, stvari su religioznosti, može nekada da ih radi radi drugih ljudi kako bi postigao određeni stepen
kod ljudi, kako bi zadobio određene koristi. Može imati kroz tu religioznost i određenu ambiciju. E, da bi čovjek umanjio te efekte, odnosno nuspojave religioznosti nekada, potrebno je da pročišćava svoj nijet, da pročišćava svoje namjere. I to su refleksije koje se moraju naći kod vjernika, odnosno kod muslimana. Zato što u pravom smislu riječi islamski učenjaci, posebno kada se govori o doktrini islama, kažu da svaki mu'min je muslim, a svaki muslim ne mora značiti da je mu'min. Šta to znači? Da svaki pravi vjernik je ujedno i musliman. On je ujedno i religiozan zato što ispovijeda islam i u praktičnom formalnom smislu. Ali svaki religiozni čovjek ne mora značiti da je vjernik zato što mogu se kod čovjeka desiti određena stanja u kojima se poništava njegovo pravo vjerovanje, odnosno taj nivo duhovnosti može da spadne nekada na nulu i da čovjek izgubi i da izgubi vjerovanje. Da, u tom prilogu naravno govori hadis poslanika alejhi selam, ona dvojica ljudi kada klanjaju ili tako, ovaj kao ima već dugo godina staža u džamiji, a ovaj drugi tek došao, pa ovaj gleda poprije koji kaže šta mi on ima klanjati u smislu, tako ja parafraziram naravno ovaj hadis. On je bio ovakav, znam ga ovakav bio i tako dalje. Allah Dželešanu kaže tebi sam poništio sva dobra djela, a njemu oprostio sve loše namjere, pa obojica krenite iz početka. To je pitanje kada mi ljude procjenjujemo na osnovu samo njihove religioznosti, kolika je njihova duhovnost. To je ulazak i zadiranje u ono što ne znamo, u stvari je li ulazak i zadiranje u odnos između Allah Dželešanu i čovjeka. Mislim da su to crvene linije koje ni u kom slučaju ne smijemo i ne trebamo prelaziti. U jednom ajetu se kaže قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا. Rekli su beduini mi smo postali vjernici. Pa kaže Allah Dželešanuhu reci vi niste postali vjernici, vi niste postali mu'mini. Jer da bi čovjek postao pravi mu'min, oni su postali muslimi, to jeste došli su na stepen religioznosti. Ali kod sebe su imali tako mali dio imana, tek su prešli u islam, tek su počeli ispovijedati vjeru, tako da se nisu mogli nazvati pravim vjernicima. Jer svima je nam poznato da čovjek treba da se učvršćuje u vjeri. I naravno, ta religioznost, obavljanje namaza, davanje zekata i tako dalje, obaveze islama čovjeka učvršćuju njegovo uvjerenje. A to su dvije uporedne stvari. Možda nismo to spomenuli na početku. Vjera i religioznost jesu dva zasebna pojma. Iman i islam jesu dva zasebna pojma. Ali nema pravoga ispovijedanja vjere dina, Allah Dželešanu, osim uz poštivanje i jednog i drugoga toka. To jeste i pitanje islama i imana, to jeste i jednog i drugoga ovog gradivnog elementa. Pa je Allah Dželešanuhu rekao, vi niste postali vjernici, jer da bi neko bio proglašen vjernikom, a posebno iz aspekta Allah Dželešanuhu, potrebno je da u njemu i kod njega iman zaživi. Nego recite, mi smo prešli na islam, mi smo prehvatili islam. Pa kaže se u nastavku ajta, ako budete pokorni Allahu, Dželešanuhu, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda naravno da se mogu očekivati ti pozitivni rezultati. Sve su to određene refleksije, spoznaje ovih stvari da bi čovjek kao pojedinac, jedinka, sebe odredio, da bi odredio i spoznao nivo svoje duhovnosti, da bi spoznao svoje obaveze prema Allahu Dželešanuhu, da bi spoznao šta je dužan da radi, da obavlja u onom formalnom smislu, da bi njegovo ispovijedanje vjere bilo cjelokupno, to jeste da bi u pravom smislu riječi ispovijedao din, kao što smo ga spomenuli na početku u njegovoj definiciji. Profesor, idemo na kratku pauzu, nakon toga ćemo se ponovo vratiti u emisiju. Šala. Poštovani gledalci, vi ostanite uz ovaj program. Večeras govorimo na temu musliman između vjere i religioznosti. Naš gost je docent dr. Emir Demir. Ostanite uz program, vrlo se brzo vraćamo u Savjet uživo.
Vraćamo se ponovo, poštovani gledaoci, u emisiju Savjet uživo večeras 86. izdanje. Govorimo na temu musliman između vjere i religioznosti. Sa nama uživo večeras u studiju docent dr. Emir Demir, profesor islamskog prava. Profesore, evo, dosta toga smo rekli u prvom dijelu emisije. Možemo li da reći da je danas mnogo religioznih, a malo pravih vjernika? I šta bi to značilo u konačnici? Pa, naravno, evo, postoji jedan fenomen kada religija, odnosno vjera, evo, uslovno rečeno, kada zaživi u jednom društvu, naravno da se pojavljuju i nus pojave. Jer što god se omasovi, tu su i određene nus pojave. Mi živimo u današnjem vremenu gdje imamo slobodu vjere, dobro, odnosno prilično dobro. I naravno da religioznost je zastupljenija, što je vjera uključenija, odnosno što je religija uključenija u društvo, što je više involvirana u politiku i tako dalje. Ima jedna anegdota koja kaže da je italijanska mafija bila najredovnija, možda i dan danas, na jutarnjim misama u crkvama. Jel? Šta nam to govori? O čemu nam to govori? Da ljudi mogu biti jako religiozni. Jako religiozni, jer valja otići na jutarnju misu. Evo, mi ćemo reći u našem smislu riječi, valja otići na saba, ustati u 5 sati i tako dalje. A ujedno sama riječ i opis epitet koji im je dat govori o njihovom kriminalu, govori o njihovim nedjelima. Što znači da čovjek može biti religiozan, da može na sebi pokazivati tragove, formalne tragove religioznosti, svoju formalni izgled prilagoditi religiji, onako kako to ona zahtijeva i kako to traži. To je ono što naš vjernike buni, kaže kako jeste. Ovaj radi to, a ovamo u džami. A u stvari on ne mora biti pravi vjernik. Može kod sebe imati minimum vjere ili prema ono što smo rekli, može u potpunosti njegova duhovnost da spadne na nju. Naravno, mi to ne znamo, to je gaib svakako ko da laže u šanu. Svakako, ali bi trebali da znamo i da prepoznamo da osoba koja kod sebe ima vjerovanje, trebalo bi da znači da je ona produhovljena, a produhovljenost podrazumijeva da osoba ne laže, da ne krade, da ne čini određene javne prijestupe, grijehe, tako dalje. Da u javnosti bude poznata po dobro. I to je taj takvaluk kada se definiše čovjek musliman kao mutekija, to jeste kao pokoran i bogobojazan čovjek. Kaže se u definiciji kod islamskih učenjaka da u stvari bogobojazan čovjek je onaj čovjek koji je poznat po svojoj religioznosti i nema javnih grijeha. To jeste nije poznat po javnom griješenju. A ono što on možda radi u tajnosti, kada ga drugi ljudi ne vide, to je između njega i Allaha dželešanu. Što znači, vraćamo se, da čovjek može biti nekada izuzetno religiozan, ali ne mora značiti da je kvalitetan vjernik. I naravno da što je razlika između religioznosti i vjerovanja veća, da je to još više kobno za čovjek, odnosno da donosi sa sobom veće posljedice, jer čovjek može da uđe na vrata hipokrizije, to jeste licemjerstva, da doživi nesreću i ovoga i budućega svijeta. Molim Allaha dželešanu da ne budemo od onih koji će imati kod sebe to licemjerstvo. Amin. Evo, vi ste već spomenuli, na neki način napravili uvod za moje sljedeće pitanje. Da li kolektivna religioznost generira pretvaranje, to jest hipokriziju? Mi smo to malo čas spomenuli, da religija kada zaživi, kada postane društvena stvar i kada religija postane u stvari tradicija i kultura jednog društva, kada se ona ne suzbija. Evo, mi smo imali, na primjer, u komunizmu da je religija u potpunosti suzbijana i imali smo jedan agresivni ateizam koji je suzbijao religiju i onda u tom vremenu je bilo jako malo religioznih ljudi
u smislu da je postajao veoma mali broj ljudi koji su svoju religiju u javnosti ispunjavali. A ja mislim da je uvijek bilo ljudi koji su bili vjernici i bez posebnog naglašavanja svoje religioznosti. Ali kada se dopusti religiji da se javno manifestira, naravno da se pojavljuju i određene nuspojave, da u religiju, odnosno vjeru, evo, u ovom smislu riječi, će prihvatiti neki radi svojih ambicija, radi određenih interesa i tako dalje. To je sastavni dio življenja i sastavni dio društva, čak i muslimanskog društva. Allah dželešanuhu na početku Kur'ana, na prvim stranicama govori o munaficima. Govori znači o licemjerima. Naravno ima posebna sura o munafiku. Da, svakako. I to nam govori da će do sudnjega dana znači licemjeri biti sa nama, uz nas, da će oni jedno govoriti, drugo raditi. Sada, naravno, stepen licemjerstva se razlikuje. Licemjerstvo koje izvodi iz vjere i licemjerstvo koje ne izvodi iz vjere. Kao što imamo u onoj definiciji mali širk i veliki širk, licemjerstvo koje ne izvodi iz vjere je ono da čovjek se pretvara u određenim situacijama radi svoje koristi, ali to licemjerstvo nije ono vjersko licemjerstvo, to je da čovjek nije licemjeran svojom dušom prema postavkama vjere, postavkama uvjerenja. Međutim, kada čovjek, na primjer, ispovijeda islam, a u duši krije mržnju prema islamu i svojom dušom, svojim srcem krši kodeks islama i doktrinu vjerovanja, u tom slučaju je onaj licemjer. I opet, samo Allah dželešanuhu to zna, a ljudi to mogu spoznati ukoliko čovjek to nekako deklariše, odnosno sam prizna te stvari. Licemjerstvo je naravno postojalo i kod poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u vrijeme poslanika, alejhi selam, da ne bi pogrešno bio shvaćen. Dakle, postojali su ljudi koji su bili licemjeri, koji su jednomu ispoljavali, drugomu iza leđa radili. I naravno, jedan od ashaba po imenu Huzejfe ibn Jeman imao spisak tih ashaba. Dakle, nijedno vrijeme nije bilo izuzeto od licemjera, da nas Allah svakako sačuva od toga. Nemamo puno vremena, pri samom smo kraju naše večerašnje emisije. Možemo li konstatovati da danas kod muslimana postoji stanje između produhovljenosti s jedne strane i formalizma, formalnostima? Šta bi to značilo? Evo, ćemo taj formalizam koji ste spomenuli vezati za stanje religioznosti. Malo smo se dotakli te teme prethodno. To jeste, čovjek može, pojedinac može u potpunosti da ispunjava formu koja se zahtjeva, na primjer, od vjernika. Mada većinom forma, vanjska forma pohvalne prirode u islamu. A s druge strane, ne mora značiti da je on produhovljen. I tako nas oči, kao što kažemo, često varaju. Tako. Naprimjer, evo, često se desi da ćemo vidjeti, naivno, posebno kod naše omladine se dešava, da vide, na primjer, otkrivenu ženu danas, tako. I na osnovu nenošenja toga hidžaba oni ocjenjuju stanje njene vjere. Naravno da je to neispravno, jer duhovnost, stepen duhovnosti samo Allah dželešanuhu zna. Naravno da bi taj stepen duhovnosti, produhovljenosti, kvaliteta vjere trebao da naloži da osoba, odnosno u ovom slučaju ženska osoba koja je odana Allah dželešanuhu da i nosi hidžab. Međutim, postoje određene okolnosti koje to možda sprečavaju. Možda je kvalitet vjere kod takve osobe veoma visoka, ali postoje i neke zapreke da se primjeni taj određeni propis. Tako da kažem da oči često varaju, da naša mišljenja su često pogrešna i naravno mi nismo zaduženi da procjenjujemo, ponavljam, kvalitet tuđe vjere. Da procjenjujemo koliko je ko vjernik, dužni smo da sebe i svoje porodice čuvamo od vatre, da upozoravamo druge ukoliko vidimo određene neispravnosti, ali u ovom slučaju da mi ocjenjujemo koliki su oni muslimani, koliki su mu'mini, koliko su odani Allahu dželešanuhu. Da ne budemo glasnogovornici ni dženneta ni džehennema, nego da
pozivamo da popravljamo stanje koliko smo u mogućnosti sa dobrim namjerama, sa dobrim manifestima volje na takav način da zaradimo nagradu i ovog i budućeg svijeta. Ja bih samo dodao još divne riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojima kaže: nisam poslan da osuđujem, nego da upućujem. Tako je. Profesore, evo mi smo došli do dijela koji je predviđen za savjet Hefte, savjet sedmice, koji gost upućuje našim gledaocima. Šta ste nam vi večeras pripremili? Izvolite. Pa, evo ovom prilikom nisam nešto posebno pripremio, ali ću se referirati i vratiti na ovo o čemu smo mi govorili. Musliman teži budućem svijetu. Budući svijet je svijet konačnog rješenja za vjernika. Allah dželešanuhu je nas doveo na ovaj svijet da bismo prošli kroz određene faze, kroz određene iskušenja. Lijebluvekum ejukum ahsenu amela. Da vidi ko će od vas bolje postupati. Ko će od vas bolja, znači, djela raditi. Naravno, ja molim Allah dželešanuhu da naša uvjerenja budu usklađena sa našom vanjštinom i da naša vanjština bude usklađena sa našim uvjerenjima. Molim Allah dželešanuhu da iskreno ispovijedamo islam, da naša uvjerenja, naš iman bude iskren i da se popnemo na stepen ihsana, to jeste izvrsnosti i dobročinstva, odnosno lijepoga ispovijedanja vjeri Allah dželešanuhu. Profesor, evo ja samo da napomenem još na kraju ove naše emisije. Imali smo jedno pitanje koje je vezalo za preznake sudnjeg dana. Međutim, pošto nije tematika naše večerašnje emisije, izvinit ćemo se našem gledalcu Amaru, naravno, da ostavi to pitanje za neko od naših budućih tema u kojima ćemo malo više, jel tako, zahtijeva veliku elaboraciju ovog pitanja, kada u pitanju sudnji dan zaista opširne su teme. Profesore, meni ostaje na kraju emisije da vam se zahvalim za gostovanje u emisiji Savjet uživo i naravno želim vam svaku sreću i svako dobro. Hvala vama, da vas Allah nagradi na pozor. Bila mi je čast. Poštovani gledalci, bilo je ovo 86. izdanje emisije Savjet uživo. Večeras smo govorili na temu musliman između vjere i religioznosti. Naš gost je bio docent dr. Emir Demir, profesor islamskog prava. Nadamo se da ćete ostati uz nas, da ćete pratiti Televiziju 5. Mi vam želimo svako dobro i vidimo se i narednog četvrtka. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.